Rukometaši Gračanice u okviru priprema za predstojeće prvenstvo odigrali su utakmicu protiv borca iz Banja Luke. Prije početka utakmice jedna prelijepa scena u dvorani Luke. Igrač Gračanice Sead Dautović zaprosio je svoju izabranicu Aidu Bijelić. Poljubac dvoje mladih i gromoglasan aplauz svih u dvorani bio je želja da zajedno provedu sretni puno godina. Od početka utakmice Gračanica igra dobro. U odbrani snažno i angažovano, raznovrsno i uporno u napadu. Pravi Gračanica i solidnu prednost koju su održali tokom cijelog prvog poluvremena. Rezultat 16:9. I u drugom dijelu nastavlja Gračanica skoro isto, održava visoko vodstvo. Imala je Gračanica u 51. minuti prednost od +12, 29:17. Tada borac prelazi u duboku odbranu i uspijeva smanjiti vodstvo Gračanice na konačnih 31:23. Nadajmo se da će Gračanica i u prvenstvu biti jednako sigurna i ubjedljiva, a takve igre priželjkuju i svi ljubitelji rukometa u Gračanici.